Dobrodošli u pregled dana. Rano jutros u Prijedoru je ustrijeljen policijski načelnik Radenko Bašić. Ubistvo se desilo nešto prije 7 sati ujutro ispred zgrade u kojoj stanova. Uviđaj u prijedorskom naselju Pećani još traje. Ubica je na Bašića pucao u trenutku kada je krenuo na posao. Odmah nakon što je prijavljeno ubistvo, policija je blokirala cijeli Prijedor, postavivši na ulicama i izlazima iz grada punktove na kojima kontroliraju sva vozila i prolaznike, a punktovi su postavljeni i u susjednim općinama i gradovima. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač poručio je da je riječ o napadu na cijelu policiju Republike Srpske. Uprava za organizovani kriminalitet zajedno s Policijskom upravom Prijedor radi maksimalno na rasvjetljavanju ovog krivičnog djela pod nadzorom posebnog odjeljenja Republičkog javnog tužilaštva. Pored policije Republike Srpske i sve druge bezbjednosne agencije u Bosni i Hercegovini, a i u regionu su alarmirane, stavljene su na raspolaganju svi policijski i istražni resursi, tako da uradit ćemo sve, prvnut ćemo svaki kamen, ali ovaj događaj neće sigurno ostati neriješen. Šefica misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, Kathleen Kavalek, izrazila je razočarenje što BH politički lideri nisu postigli sporazum o potrebnim izmjenama izbornog zakona, poručivši da će OSCE i dalje aktivno raditi u sferi izborne reforme. Poručila je da je trenutno najvažnije da Vijeće ministara BiH donese potrebne odluke o izdvajanju novčanih sredstava koja su potrebna za organizaciju izbora u oktobru ove godine. Istakla je da se raduje izborima u oktobru koji moraju biti organizirani u skladu s međunarodnim obavezama Bosne i Hercegovine kao države članice OSCE-a. Mi nećemo odustati, nastavit ćemo raditi na tome. Moram reći da se radujemo izborima u oktobru koji trebaju biti organizirani u skladu sa međunarodnim obavezama ove države kao članice OSCE-a. Danas se oglasio i predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Naveo je da su za kraj ove sedmice zakazane sjednice predsjedništva HDZ-a i HNS-a na kojima će se detaljno raspravljati o okolnostima i prekidu pregovaračkog procesa, te dodao da Hrvati imaju zaključke HNS-a koji su obavezujući. Istakao je da su izmjene izbornog zakona, osim za održavanje izbora, potrebne i za relaksiranje odnosa između konstitutivnih naroda. Priliku da se oglasi nije propustio ni Čovićev partner. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik kaže da se izbori trebaju raspisati i provesti, a da se izborni zakon ne treba mijenjati jer nema konsenzusa. Gotovo je da nema političke volje da se ta kriza riješi. Sa maksimalističkim zahtjevima koji dolaze od muslimanske strane, sa neželjom, odnosno sa opravdanom borbom hrvatskog naroda da to ne prihvati kao znak političke eliminacije, i sve to reflektuje se na nesposobnost Bosne i Hercegovine za kretanje na bilo kom putu. Ruski ambasador u Bosni i Hercegovini ponaša se nedolično i njegove izjave predstavljaju miješanje u unutrašnje stvari jedne zemlje, poručio je glasnogovornik Evropske unije Peter Stano. Dodao je da samo građani Bosne i Hercegovine mogu odlučiti gdje njihova zemlja pripada i koja partnerstva traži. Podsjećamo na pitanje o mogućem ulasku BiH u NATO, ambasador Igor Kalabuhov je ranije rekao da je Rusija na primjeru Ukrajine pokazala šta očekuje. Neprihvatljivo je upućivati prijetnje s polja da bi se pokušalo uticati na takav izbor. Pozivamo Rusiju da ispuni međunarodne obaveze, prestane da podriva stabilnost i sigurnost u Europi i odmah prekine nezakonitu agresiju na Ukrajinu. 26. je dan ruske invazije na Ukrajinu. Kijev je odbacio ruski ultimatum koji ljudima u opkoljenom Mariupolju, gdje se vjeruje da je oko 300.000 ljudi zarobljeno, nudi siguran izlazak iz luke ako se predaju. Rusi su tokom noći paljbom zasuli Kijev, tačnije tržni centar Retroville, a ubijeno je najmanje 8 osoba. U glavnom gradu se uvodi i novi 35-satni policijski sat. U gradu Sumiju na sjeveroistoku Ukrajine jutros je curio otrovni amonijak iz fabrike hemije, a nakon 2 sata curenje je zaustavljeno. Prema izvještajima iz Odese, taj grad su granatirali ruski vojni brodovi. Prema posljednjim podacima iz Ukrajine, pred ruskom agresijom izbjeglo gotovo 3,5 miliona ljudi. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je Evropu da prekine trgovinske veze s Rusijom. Molim vas, nemojte sponzorirati nabavku oružja Rusije, zatvorite im svoje luke, ne šaljite im svoju robu, uskraćujte energente, uradite sve da Rusija napusti Ukrajinu. Vjerujem i znam da je mir moguć, ali morate poduzeti mjere za postizanje mira.
Mogući evropski embargo na rusku naftu pogodio bi cijeli svijet, upozorio je Kremlj uoči današnjeg sastanka članica Evropske unije na kojem će se razgovarati o novim sankcijama kojima bi kaznile Moskvu zbog invazije na Ukrajinu. Očito je da Amerikanci tu ništa ne bi izgubili. Njihova bi pozicija bila bolja nego evropska, poručuje glasnogovornik Kremlja Dmitri Peskov. Ministri vanjskih poslova i odbrane zemalja članica Evropske unije trebaju se sastati večeras da bi razgovarali o novim sankcijama Rusiji. Evropski uvoz ruskih energenata do sada je bio pošteđen sankcija jer Evropljani snažno ovise o ruskoj nafti i gasu. Avion kompanije China Eastern sa 132 ljudi na letu srušio se danas u planinama Južne Kine na letu iz Kunminga u Guangzhou, objavila je kineska avijacijska agencija. Avion koji se srušio je Boeing 737, a precizan broj žrtava se još ne zna, prenosi kineska televizija CCTV, dodajući da je krenula operacija spašavanja. Na letu je bilo 123 putnika i 9 članova posade. Štrajk upozorenja nastavnika i učitelja na području Unsko-sanskog kantona počeo je jutros u 9 sati i trajaće, kažu, do ispunjenja zahtjeva. Štrajk se organizira radi ostvarivanja ekonomskih i socijalnih prava, a sindikalci zahtijevaju primjenu kolektivnog ugovora po svim stavkama, povećanje plaće u minimalnom iznosu od 20%, prelazak radnika u viši platni razred te usklađivanje naknade za prevoz zaposlenicima sa rastom cijena goriva. Napomenuli su da su plaće radnika u Unsko-sanskom kantonu najniže u federaciji. Pa, nažalost, evo, mi smo bili primorani da organiziramo štrajk upozorenja. Možda smo trebali to i možda i ranije učiniti, jer evidentno je da od 5 škola, srednjih škola u Bihaću, 4 škola nam idu online. U vrijeme kada nemamo takvu epidemiološku kriznu situaciju, kada nismo primorani na online nastavu, nažalost, mi radi goriva, evo i ogrijeva, znači u tim srednjim školama održavamo i dalje online nastavu. To je bila i posljednja informacija za večeras. Hvala vam na pažnji i doviđenja.